Ženski odbojkaški klub Jedinstvo nastavlja sa tradicijom organizacije turnira za najmlađe selekcije. A koliko su zadovoljni iz ovog kluba odazivom ekipa, rekao nam je predsjednik ovog ženskog odbojkaškog kluba Tihomir Pavličević. Ovo su došle iz ekipe iz Lukavca, Žok Smeć, Žok Bosna i dvije ekipe Žok Jedinstva su momentalno ovdje i treba doći Žok Čapljina, ali zbog objektivnih razloga nisu došli na turnir. Turnir je organizovan povodom sedmice dječje radosti, što je ovaj turnir i obilježilo kao svečanost, naveo je Pavličević. Danas je dan dječje radosti, sedmice dječje radosti i povodom toga smo organizovali ovaj jubilarni 11. turnir Jedinstvo koje organizuje. A znači, to je dan radosti za djecu, jednostavno mi smo tamo obezbedili neke kolače, kekse, sokove i tako dalje i da se normalno djeca se druže. A ovo je samo jedna u nizu planiranih odbojkaških turnira za mlađe selekcije, najavio je predsjednik Jedinstva Pavličević. Da, svakako da ponovo organiziramo božićni i novogodišnji turnir, to će biti 16. Već turnir, koji obično najčešće su, uglavnom su Žok Smeć i Žok Bosna su standardno naši ovi, odazivaju se na naše turnire, sada ćemo pogledati još vjerojatno Gračanicu, Gradačac i tako još neke iz naše kantona, uglavnom ekipe. I to je uglavnom su do 14 godina, znači pionirke, opredijelili smo se na pionirke zato što nove ekipe nemaju, apsolutno skoro nikako nemaju takmičenja u toku godine. Znači, akcenat je na mlađim selekcijama. Jednodnevni odbojkaški turnir za mlađe selekcije ženske odbojke održao se u sali javne ustanove Zavoda za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju. Na turniru je učestvovalo oko 120 takmičarki iz cijelog Tuzlanskog kantona.